Dobro večer, vam želimo još jednom izdanju Kraljevačke hronike koju pratite na programu nacionalne televizije MEOS. Na početku sledi kratak sadržaj današnjih vesti. Značaj otvaranja aerodroma Morava za privredu Šumadije i Zapadne Srbije, tema sastanka direktora privrednih komora i predstavnika aerodroma Srbije. Svaka treća žena i svaki šesti muškarac u Srbiji odboli od neke vrste karcinoma. Godišnje umre 20.000 ljudi. Neslavna statistika na Međunarodni dan borbe protiv raka. Da li porast broja obolelih od karcinoma ima veze sa posljedicama bombardovanja? Od 1. januara ukinut rok važenja saobraćajnih dozvola i registarskih tablica. Direktori privrednih komora koje se nalaze na teritoriji opslužnog područja aerodroma Morava u Lađevcima danas su se na aerodromu sastali sa direktorom i predstavnicima javnog preduzeća Aerodromi Srbije. Na sastanku je bilo reči o značaju otvaranja aerodroma za privredu Šumadije i Zapadne Srbije. Predstavnici aerodroma Morava predsjednicima regionalnih privrednih komora su održali najpremini prezentaciju aerodroma, zatim ukazali na značaj daljeg razvoja aviosaobraćaja, prvenstveno kada se govori o transportu robe i pošiljki sa ovog aerodroma. Čujemo da u ovom regionu ima blizu 25.000 privrednih društava, odnosno blizu 90.000 preduzetnika koji gravitiraju ka području ovog aerodroma. To još jednom pokazuje opravdanost uvođenja linija od javnog interesa koje pre svega imaju za značaj, za cilj i značaj povezivanja privreda regiona ovog dela Srbije sa Bečom, odnosno Solunom. Aerodrom Morava ima izuzetan značaj ne samo za ovaj region, već i celu Srbiju i on sigurno ima veliku perspektivu, rekao je ovom prilikom predsednik parlamenta privrednika regionalne privredne komore Raškog i Moravičkog okruga Dragoljub Vukadinović. Perspektivu vidim pre svega u kargo saobraćaju, perspektivu vidim u čarter letu i perspektivu vidim u putničkom saobraćaju. Mi smo već na dobrom putu, smo počeli sa putničkim saobraćajem, vrlo brzo ćemo se i u ove dve komponente razvijati. Privreda koja gravitira ovom aerodromu je u 2019. godini ostvarila spoljnotrgovinski suficit više od 600 miliona evra, tako da je otvaranje i aktiviziranje aktivnosti na aerodromu Morava veoma značajno za privredni razvoj, istakao je predsednik Privredne komore Kragujevca Predrag Lučić. Intenziviranje rada ovakvog aerodroma je značajan posticaj za povećanje investicije na atraktivnosti centralne Srbije i povećanje priliva stranih direktnih investicija. Regionalna privredna komora Raškog i Moravičkog okruga uputila je inicijativu javnom preduzeću Aerodromi Srbije i ministarstvu za otvaranjem linija za koje interese ima i naša dijaspora, što je predsednik ove komore prilikom današnjeg susreta i ponovio. Postoji potencijal naše dijaspore u Nemačkoj, u Švajcarskoj i u Turskoj. Mislim, prema onome gde naši iseljenici, ljudi koji su se iselili iz ovog šireg područja, računajući ceo Raški i Moravički okrug, i da su to destinacije prema kojima mi smatramo da će imati potrebe otvarati linije. Ipak sve ne zavisi ni od javnog preduzeća Aerodromi Srbije, ni od iskazanih potreba, već je nadalje aviokompanija otvarati linije prema njihovim interesima, rekli su predstavnici javnog preduzeća Aerodromi Srbije. Za sada sa aerodroma Morava dva puta nedeljno se leti za Beč, a od marta će biti tri polaska, a uvedena je i linija za Solun. Svaka treća žena i svaki šesti muškarac u Srbiji oboli od neke vrste karcinoma, a godišnje od ove bolesti u našoj zemlji umre više od 20.000 ljudi. Rak ubije više ljudi od side, malarije i tuberkuloze zajedno, a stručnjaci ističu da više od trećine slučajeva može da bude sprečeno i izlečeno ranim otkrivanjem i tretiranjem. Zato se svake godine, 4. februara, obeležava Međunarodni dan borbe protiv raka kako bi se podigla svest o ovom rastućem zdravstvenom problemu. Srbija je u sredini liste obolelih od raka u Evropi, a druga posle Mađarske po broju preminulih od te bolesti. Najčešći razlog za to je kasno javljanje lekaru i kasno započinjanje lečenja, kao i suboptimalna terapija. U našoj zemlji se godišnje u proseku dijagnostikuje oko 36.000 novih slučajeva malignih bolesti, dok od raka godišnje umre oko 20.000 ljudi. Stope obolevanja od malignih bolesti, ne računajući karcinom kože, izuzev melanoma, u Raškom okrugu se kreću na nivou centralne Srbije.
Kod žena se u najvećem broju registruje karcinom dojke. To je negde sa 60, da kažem, do 65 osoba obolelih od karcinoma dojke na 100.000 žena. Zatim na drugom mestu je karcinom grlića materice, a na trećem mestu karcinom debelog creva. Iza toga su karcinomi jajnika i karcinomi materice, tela materice. Kod žena 4 od 6 lokalizacija su vezane za polne karakteristike, što daje jednu veliku mogućnost za prevenciju ovih bolesti. Pre svega se misli na rak grlića materice, gde sa vakcinacijom može da se postigne ta primarna prevencija. Kod muškaraca najčešći karcinomi su karcinom pluća, debelog creva i prostate. U Srbiji su 2013. godine doneti nacionalni programi za skrining raka grlića materice, raka dojke i debelog creva, koji bi trebalo da u narednom periodu značajno smanje obolevanje i umiranje od navedenih tumora. Način i stil života su najčešći faktori rizika, dok nasledni faktor zauzima svega 5%. Karcinomi na koje utiče prevashodno način, stil života, odnosno uticaj iz spoljašnje sredine. A kad kažem stil života, tu mislim pre svega na pušenje. Cigarete su jedan od najdominantnijih faktora rizika za sve karcinome. Iza toga su faktori ishrane, odnosno gojaznost, a zatim imate faktore kao što su infekcije različite. Razvijanje zdravih životnih stilova, motivisanje građana za pravovremeno obraćanje lekaru i korišćenje dostupnih resursa zdravstvenog sistema ključni su saveznici u uspešnoj borbi protiv raka. Ukoliko se karcinom na vreme otkrije, šanse za izlečenje su preko 90%. Porast broja obolelih od karcinoma opravdano se vezuje i za posledice bombardovanja i delovanja radioaktivnog uranijuma, iako je prošlo više od 2 godine od agresije NATO. Italijanski sudovi su i presudama potvrdili uzročno-posledične veze bombardovanja i smrti njihovih vojnika. Svedoci smo da sve veći broj lica, među kojima su i deca, na teritorijama koje su NATO snage bombardovala osiromašenim uranijumom pre više od 2 decenije, umire. I sve više polemika na različitim nivoima, da li zato postoji uzročno-posledična veza. Zastupajući već godinama više od 40.000 rezervista u njihovoj borbi za ostvarenje naplate ratnih dnevnica, primetio sam da ta veza i tekako postoji, ističe advokat Srđan Aleksić. Pred italijanskim sudovima već je pokrenuto nekoliko postupaka za utvrđivanje uzročno-posledične veze između boravka italijanskih vojnika kao deo misije KFOR-a na Kosovu i Metohiji i kasnije njihove smrti. Italijanski sudovi su doneli preko 80 pravosnažnih izvršnih presuda, 450 ljudi Italijana je obolelo, 45 je i preminulo, radi se o mladim ljudima koji kao vojnici koji su boravili zdravi, koji su otišli u misiju KFOR-a, a posle 10 godina su umrli i oboleli od kancera i raznih teških oboljenja. Italijanski sud i italijanska vlada je utvrdila uzročno-posledičnu vezu, a to znači ako se osiromašeni uranijum potrebi na jednoj teritoriji, baci kroz rakete, kroz municiju, to je protivtenkovska municija, da u svakom tom metku imate u penetratoru 350 grama osiromašenog uranijuma koji se zabije duboko u zemlji pa dođe do eksplozije. Eksplozijom stvara se uranijum oksid, to nanositne čestice stvore se u vazduhu koje se talože u hranu, u vodi, u zemlji i tako vi možda dođete u dodir sa tom česticom koja uđe u vaš organizam i potrebno je vreme da vaš organizam, imunni sistem vam padne i vi na kraju obolite od te vrlo teške i neizlečive bolesti. Sada je posle više od 2 decenije od NATO bombardovanja situacija mnogo drugačija, jer posle presude italijanskih sudova postoji sudska praksa. Sudska praksa italijanskih sudova jasno kaže da je dovoljno da jedan dan neko provede na teritoriji koja je bombardovana osiromašenim uranijumom, da se kasnije razboli i umre, da postoji uzročno-posledična veza. O tome da li NATO bombe ubijaju i 2 decenije kasnije i da li je istina još uvek skrivena, advokat je u stručnu ekipu snimio i dokumentarni film koji je još jedan svedok ratnog vrtloga koji je odneo i odnosi ljudske živote. Mm.
Matijević akcija. Budimska kobasica 825, safalada Rimfus 245, mini alpska kobasica 350 grama 125, narodna kobasica 209. Nema da nema, kad se spoji ukus i cena. Industrija mesa Matijević. Kulturni centar Ribnica Kraljevo raspisuje konkurs za godišnju izložbu fotografije. Izložba je regionalnog karaktera i na njoj mogu učestvovati autori sa teritorije Raškog okruga. Izložba će biti otvorena od 26. februara do 10. marta ove godine. Nagrađeni autor stiče pravo organizovanja samostalne izložbe u Kulturnom centru Ribnica. A jedna novina stigla je za vozače baš za novu godinu. Od 1. januara ove godine ukinut je rok važenja saobraćajnih dozvola i registarskih tablica, tako da vozači više ne moraju da ih menjaju. Ipak ova izmena ne odnosi se baš na sve vlasnike motornih vozila. Od 1. januara ove godine ukinut je rok važenja saobraćajnih dozvola i registarskih tablica koje se izdaju za motorna vozila i priključna vozila upisana u jedinstveni registar vozila. Shodno izmenama pravilnika koje je potpisao ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, registarske tablice se neće menjati nakon isteka roka od 9 godina, što je do 1. januara bila obaveza. Prema ovome, od 1. januara 2020. godine ukinut je rok važnosti i građani neće biti u obavezi da menjaju registarske tablice ukoliko je rok važnosti na poleđeni saobraćajne dozvole istekao. Naime, preporuka je Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije odnose se na građane koji planiraju da putuju u inostranstvo vozilima za kojim je istekao rok važnosti saobraćajnih dozvola, da te iste saobraćajne dozvole zamene za nove sa neograničenim rokom važnosti da bi izbjegli eventualne neprijatnosti na putevima u inostranstvu. Registarske tablice moraće da se menjaju samo usled dotrajalosti ili oštećenja kada postanu neupotrebljive, kao i u slučajevima kada vozilo bude registrovano u drugom registracionom području. Ova izmena se ne odnosi na vlasnike vozila čije registarske tablice sadrže latinična slova č, ć, š, đ, ž, y, w. Nakon isteka roka važenja saobraćajne dozvole, oni imaju obavezu da zamene registarske tablice, saobraćajnu dozvolu i registracionu nalepnicu. Odeljenje za društvene delatnosti Gradske uprave Grada Kraljeva poziva roditelje, odnosno staratelje dece rođene u periodu od 1.3.2013. do 1.3.2014. godine, koje treba da se upišu u prvi razred školske 2020-2021. godine, da prijave svoju decu u Odeljenju za društvene delatnosti Gradske uprave u kancelariji broj 309, treći sprat, radi njihovog evidentiranja za upis u prvi razred. Evidentiranje traje od 3. februara do 29. februara tekuće godine. Za evidentiranje potrebno je da roditelj dostavi svoju ličnu kartu na uvid, a za raseljena lica sa Kosova i Metohije karton o mestu boravišta. Ministarstvo odbrane Republike Srbije poziva sva lica muškog pola, državljane Republike Srbije rođene 2002. godine i starije godišta koje nisu uvedena u vojnu evidenciju, da se jave u Centar Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Kraljevo, ulica 4. Crnogorska, BB, Kraljevo, kasarna Ribnica, radi uvođenja u vojnu evidenciju. Uvođenje u vojnu evidenciju po opštem pozivu vršit će se svakog radnog dana u periodu od 13. januara do 28. februara tekuće godine u vremenu od 9 do 15 časova, a nakon toga po pojedinačnom pozivu tokom cele godine. Regruti koji se uvode u vojnu evidenciju treba da ponesu ličnu kartu. Ukoliko ne poseduju ličnu kartu, na uvid poneti drugu javnu ispravu iz koje se može utvrditi identitet, a u inostranstvu važeću putnu ispravu. Regruti koji borave u inostranstvu dužni su da se radi uvođenja u vojnu evidenciju jave nadležnom diplomatsko-konzularnom predstavništvu Republike Srbije. Nakon prolećnih temperatura u januaru mesecu, sutra, 5. februara, očekuje nas pravo zimsko vreme. Tokom jutra minimalna temperatura biće 2, a u toku dana maksimalna 2 stepena Celzijusa. U prepodnevnim časovima padaće kiša, dok će kasnije preći u susnežicu i sneg. I pred sam kraj Kraljevačke hronike sledi još jedno kratko podsjećanje na današnje vesti.
Značaj otvaranja aerodroma Morava za privredu Šumadije i Zapadne Srbije, tema sastanka direktora privrednih komora i predstavnika aerodroma Srbije. Svaka treća žena i svaki šesti muškarac u Srbiji odboli od neke vrste karcinoma. Godišnje umre 20.000 ljudi. Neslavna statistika na Međunarodni dan borbe protiv raka. Da li porast broja obolelih od karcinoma ima veze sa posljedicama bombardovanja? Od 1. januara ukinut rok važenja saobraćajnih dozvola i registarskih tablica. Bilo je to sve što smo vam pripremili za još jedno izdanje Kraljevačke hronike. Hvala vam na pažnji. Prijatno večer.